Dobroveče, gledate intervju. Gost javnog servisa je poslanik i član predsjedništva Pokreta Evropa Sad, Andrej Milović. Gospodine Miloviću, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledalcima. U periodu pred nama nismo uspjeli da dobijemo sve informacije kako bi mogla da izgleda 44. vlada. Da odmah na početku krenemo konkretno. Kada možemo da očekujemo izglasavanje vlade? Na to pitanje vam ne mogu odgovoriti konkretno u smislu tačnog datuma, ali mogu reći da će da očekujemo vrlo brzo izbor kako predsjednika Skupštine, tako i vlade. Da li će za to trebati par nedelja i već koliko ne znam. Ono što mogu da vam kažem sa sigurnošću jeste da mogu da i oročim svoje bavljanje politikom i da kažem da sam spreman čak i da podnesem ostavku i ne bavim se više politikom, ali da će vlade biti. U suprotnom sam spreman na ovu radnju da izvršim koju sam rekao. Tako da budite spokojni, vlade će biti. Potrebno je samo da napravimo dogovor sa svim koalicijnim partnerima, odnosno sa svim onim subjektima koji su podržali Milojka Spajića za mandatara nakon konsultacija sa Jakovom Milatovićem, tako da čim mi sklopimo, da kažemo, političke kockice i napravimo dogovor među koalicijnim partnerima, vlada će biti spremna, naravno uz pisanje ekspozea i programa. Neki od koalicijnih partnera, odnosno onih koji su ga podržali pred predsjednikom, kasnije su uskratili podršku, ali pričat ćemo detaljnije tokom emisije o tome. Ko će biti dio vlade? Da li sada imate već konačnu brojku? Pa načelno ta brojka se negdje računa na nekih 44-43, ali i o brojici ne možemo da govorimo precizno, zato što i dalje ne znamo, kažem vam, nismo finalizirali dogovor, jesmo priveli kraju pregovore, ali nismo zaključili taj broj, tako da vidit ćemo još, sve zavisno od dogovora među koalicijnim partnerima, koji će to broj biti. Ono što je najbitnije jeste da za formiranje vlade je potrebno 41, ne bi bila ni prva ni zadnja vlada koja bi imala 41 ili 42, tako da bitno je samo formirati vladu i krenuti iz ovog političkog haosa u kojoj smo bili prethodni period i iz tehničkog mandata, da pređemo u redovno stanje i da državu pokrenemo ka Europskoj uniji i europskim integracijama. Evo da vas konkretno pitam, hoće li CIVIS podržati? Imate li dalje njihovu podršku? Ne bih ja govorio tačno o hoće li CIVIS, hoće li Ujedinjena i ko hoće tačno. Većina onih će apsolutno biti i te koje brojite, ali ne bih sad uopšte da licitiram imenima ko će biti u vladi, jer kažem, nije napravljen još finalni dogovor, tako da ipak sačekamo. Da vas ne pitam onda da li imate podršku SNP-a? Isti odgovor je. Dobro, da li je tačno da su, kako da formulišem, da držite negdje u rezervi tri poslanika SDA, ukoliko vam neko od onih koji su vas podržali pred predsjednikom uskrati podršku? Što se tiče SDA, za sad smo fokusirani isključivo na one koji su dali podršku mandataru Spajiću. SD je dao uslovnu podršku, ali ipak se fokusiramo na one za koje smo rekli da su partneri. Jasno smo rekli da URA, DPS nisu partneri. Nakon pregovora sa ZBCG također smo istakli da ni oni nisu partneri u ovome. Podsjetit ću vas da nakon konsultacija sa predsjednikom države imali ste identičan odgovor predstavnika DPS-a i Koalicije za budućnost Crne Gore. Dakle, da su se oni pitali, Spajić ne bi bio mandatar, tako da stvari su manje više jasne. Ko je rezerva, ko nije, ne bih u to ulazio. Ono što opet sa sigurnošću mogu da vam kažem da će vlada biti formirana. Jasno je i da ste izgubili podršku vaše dvije poslanice iz Pokreta Evropa Sad. Gostujući prije neki dan na jednoj televiziji, kazali ste da bi te poslanice trebalo da ispoštuju stav glavnog odbora. Poslanici su vlasnici svog mandata. Da li mislite da tu im negdje uskraćujete slobodu izbora? Prije svega ne bih rekao da smo izgubili te dvije poslanice. Podsjetit ću vas da radi se o članovima, odnosno članicama Pokreta Evrope Sad, da su one potpisale podršku mandataru Spajiću i za Aleksu Bečića kao predsjednika Skupštine još nakon junskih izbora kada smo davali potpise. Tako da to što su imale suprotan stav na glavnom odboru ne znači da će tako i glasati. Ja ću vas podsjetiti da statut partije i partije kolektivni organ, statut partije jasno propisuje da ukoliko se donese odluka na demokratski način, a naša odluka je donesena na demokratski način, glavni odbor je sa negdje 90% izglasao podršku Spajiću i vladi u ovakvom obliku,
njih dvije bi apsolutno trebale da prihvate to i da podrže, jer to je demokratija. Ja sam saglasan da po Ustavu svi poslanici su vlasnici svog mandata, ali mi nemamo otvorene liste, što znači da niko nije glasao za poslanik imenom i prezimenom, glasano je za listu. Gospodin Spajić je njima ukazao veliko povjerenje i stavio ih na listu i mi očekujemo da one ispoštuju i to povjerenje i da pokažu demokratski kapacitet i jednostavno kao članice Pokreta Evrope sad stanu iza svoje partije, svojih ljudi, svoga tima, na kraju krava i svog premijera. A ja sam bio jasan i na glavnom odboru kada sam rekao, mislim da negdje i polazeći od sebe, kada ne bih podržao, ne bih mogao da ispratim odluku partije donesenu demokratski na organima, ja bih podnio ostavku na mjesto poslanika i vratio mandat, jer je to negdje i etički i moralno. Ponavljam, nemam otvorene liste, ne glasa se za poslanike i vratio mandat, jer ipak mi je neko dao povjerenje, a ja mu to povjerenje nisam vratio ukoliko ne glasam za njega. Tako da, i nisam u stvari ispoštovao ni odluku organa. Tako da, ali ja vjerujem da, ne želim uopšte da vjerujem da će njih dvije poslanice to uraditi. Prije svega, to bi značilo da glasuju protiv Evrope sa dva, protiv onoga programa koje smo obećali građanima, da glasuju protiv pravde sad i jednog ambicioznog programa u pravosuđu i reformama i prije svega da glasuju protiv evropskog puta Crne Gore, svrstavajući se na stranu onih koji su sve uradili da Crna Gora skrene sa evropskog puta. Jeste li vi razgovarali sa njima, možda njihova očekivanja ili nešto što im je obećano nije ispunjeno? To su sve interne stvari, tako da ja vam opet kažem. Spočitava se čak negdje po medijima da predsjednik Crne Gore i vaš partijski kolega Jakov Milatović je imao uticaja na njihove odluke i sve češće se govori o tom raskolu u PES-u. Može li to da promijeni negdje vaše planove? A dobro, i u intervju koji je predsjednik države imao kod vas, on je negdje istakao da on podržava stav da svako ima pravo na svoje mišljenje i s tim jedina stvar, a to je da valjda smo legalisti i da moramo da damo primjer poštovanja i odluka svojih organa i svoje partije. Ako ne poštujemo statut svoje partije i svoju partiju na taj način, onda je pitanje kako ćemo mi uopšte poštovati i druge akte. Može li se tu napraviti paralela sa poslanicom Alternative? Bilo je dosta riječi o tome prethodnih dana po medijima. Ne možemo zato što poslanica Alternative je bila na kvoti PES-a. Pokret Evropa sad nije pregovarao sa Alternativom kao sa drugim subjektima, već je i svoje kvote dao poslaničko mjesto i pritom je bio dogovor da to bude Jelena Nedović, buduća poslanica, odnosno već aktualna poslanica, tako da to nije ista situacija. Ovdje se radi o tome da očekujemo da svi poslanici Pokret Evrope sad glasaju onako kako glasa i Pokret Evropa sad i podrže program i viziju Pokret Evrope sada ne nekih drugih subjekata, jer bit ću slobodan i reći, ukoliko vi negdje ne podržite svoj tim koji vam je ukazao povjerenje, teško vi možete dobiti povjerenje u budućnosti bilo kog tima, iako vas neko možda sada tapše po ramenima i govori da ste vi heroj ili da ste super, vjerujte, to je kratkoročna podrška koja znači samo da ste vi na fonu onih nečih drugog interesa. Nadam se i želim da vjerujem da će one isključivo se voditi interesom svoje kuće i svog pokreta. Pomenuli smo gostovanje predsjednika Milatovića prošle sedmice na javnom servisu. On je kazao da se zalaže za širu koaliciju koja bi uključivala i koaliciju za budućnost Crne Gore i građanski pokret URA. Šta vi mislite o tom? Pa pazite, nije svaka inkluzivnost dobra. Ova vlada, odnosno ovi pregovori teku vrlo inkluzivno jer imamo oko 10 subjekata svih nacija i vjera i programskih načela koji će biti u toj vladi, tako da je vlada izuzetno inkluzivna. Nije svaka inkluzivnost dobra. Mi smo vidjeli da u Podgorici smo imali inkluzivnost po modelu koji predlaže predsjednik države i ta inkluzivnost nam je donijela gospodina Dajkovića u građanskom birovu, gospodina Bećira Vukovića, Emila Labudovića u biblioteci. Jeste, je li Pokret Evropa sad glasao? I donijela nam je i Dragana Koprivica u pravnom odboru, ja mislim, parking servisa. Dakle, sve neki kadrovi koji lično ja nisam glasao, ja sam podnio ostavku i nisam glasao za tu odluku, ali negdje zbog koalicijonog sporazuma Pokret Evropa sad je bio prinuđen da ispoštuje i tu odluku i te predloge koalicijonih partnera
i mi smo se uvijek ponašali onako kako smo i dali riječ i kako se očekuje od koalicijnih partnera i Pokret Evropa sad je upravo to i uradio glasujući za njih, ali ja vam govorim meritorno da nije svaka inkluzivnost dobra. Možete li sutra doći u situaciju kada budete sastavljali vladu? Sada ste naveli ljude koji su uglavnom iz koalicije za budućnost Crne Gore. Možete li doći u situaciju da imate kadrove iz nekih drugih partija koji vam se neće lično svidjeti, pa ćete isto reći, ali to je dio koalicijonog dogovora? Kakva će razlika biti? Da li pravite razliku? Evo, i bilo je dosta kritika, recimo, na račun kadrova Bošnjačke stranke. Da li će i to biti dio koalicijonog sporazuma? Pa ne bih ja rekao da su sad kadrovi Bošnjačke stranke nešto lošiji od ovih koje sam ja nabrojao i koji obitavaju u političkom životu Crne Gore. Imali su prilike i svi ti koji kritikuju Bošnjačku stranku da se pokažu sa svojim kadrovima, pa smo vidjeli kakve su kadrove predlagali. Problem kadrova nije od juče, to je problem koji Crna Gora ima decenijama i više, pogotovo u politici. Politikom se, nažalost, u Crnoj Gori bavilo sve ono što nije moglo da uspije u privatnom sektoru i inostranstvu i onda im jedina alternativa bila politika. Zato je politika u Crnoj Gori bila jako loša djelatnost sa vrlo neuspješnim ljudima i njom su se bavili samo oni koji, kao što sam rekao, ništa u životu nisu mogli da rade, drugo bez da se bave politikom. I zbog toga nam je i država izgleda ovako kako izgleda, zato što su se takvi kadrovi bavili politikom. Pokret Evropa sad mijenja taj narativ i politikom počinju se bave ljudi koji su živjeli u inostranstvu, koji su stekli nešto, zaradili nešto, uspjeli da ostvare određene karijere i žele da doprinesu svojoj državi i boljitku. Tako da morat će se praviti kompromis, ali nadamo se da će i koalicioni partneri izvući pouku iz prethodnih vremena kada su ljutili negdje građane zbog svojih kadrovskih rešenja i zbog kojih su mnogi platili cijenu, pogotovo ovih koji su u energetskom sistemu kadrirali i čiji su direktori vodili energetske kompanije i slične kompanije, a napravili milionske dugove. U javnosti se često pominje i to da ambasade ne vide koaliciju za budućnost Crne Gore u vladi. Vi ste pregovarali sa njima ipak. Je li to bilo simuliranje pregovora? Nije bilo simuliranje pregovora zato što smo iskreno razmišljali da uvedemo i manjine i koaliciju zajedno za budućnost Crne Gore i da na taj način napravimo jedan balans i pomirenje u Crnoj Gori, političko pomirenje i da na taj način krenemo ka Briselu. Ali onda ste imali ponašanje jednostavno ljudi za budućnost Crne Gore, prije svega gospodina Kneževića, koji je svojim stand-up manirima pravio skečeve po pitanju naših predloga, ismijavao, zbio šale od Twittera do javnosti, proširio te šale na region, pa su se neki političari u regionu šalili na račun te ponude. Mi smo istrajavali da damo ponudu gotovo 5 puta, identičnu ponudu koja je vrlo kvalitetna za njih. Šta su im ponudili imali? S obzirom da su, pa ponuđena su im 3 ministarstva, 3 potpredsjednička mjesta, potpredsjednik vlade, 2 potpredsjednika skupštine, 3 ministarstva i u političkom ključu neke od onih funkcija koje se dijele politički, 40%, njima ni to nije odgovaralo. Nažalost, vidjeli ste, oni nisu blokirali ulice i ceste kada su dobili dubinu u vladi Dritana Abazovića. Podsjetit ću vas, u 43. vladi Dritan Abazović im nije dozvolio da njoj budu, iako su je podržavali, podržavali su je zbog toga što su dobili dubinu nekih 300 do 400 mjesta, su imali od čega 58 čelnih pozicija po dubini koje su čuvane za njih. I tada im nije smetala ni Bošnjačka stranka koja je participira i dan danas u 43. vladi sa Dritanom Abazovićem i koja je također birala funkcionera EDF-a tada, odnosno za budućnost Crne Gore, tada im nije smetala ta ponuda. A sada već vidite u vrisku koju dižu u Crnoj Gori i veliku pomomu koju prave, a njihov najveći problem je, koliko ja vidim, što ostaju bez dubine. Jer znate, to je negdje shvatio i Andrija Mandić, on je bio vrlo kooperativan u ovim pregovorima i on je želio da napravi dogovor jer razumije što znači ukoliko ne bude dogovora, a sa druge strane gospodin Knežević je to sabotirao konstantno od prvog sastanka i negdje i on, ja mislim, lično krivac što će reperkusije po njihovu koaliciju i kadrove biti kakve će biti. Dakle, negdje najavljujete, pošto kažete oni neće biti dio vlade, da će možda ti neki ljudi otići sa pozicija na kojima su sad, pomenuli ste nekoliko puta i to zapošljavanje po dubini, nijeste li vi obećavali meritokratiju? Tako je, upravo zbog toga će otići.
nisu ispunili očekivanja. A da ste se dogovorili sa koalicijom za budućnost Crne Gore, ti ljudi bi ostali? Takođe bi jedan dobar dio njih otišao i to smo rekli i u pregovorima, zato što ne možemo dozvoliti da se crnogorske kompanije vode na način na koji su njihovi kadrovi dobrim dilom vodili. Često se u javnosti pominje ona vaša izjava na vojnoj paradi u Beogradu, kada ste hvalili Rusiju, govorili ste negdje da Zapad i nije toliki prijatelj. Danas ste u pokretu Evropa sad. Jeste li vi promijenili mišljenje ili je došlo do nekih drugih okolnosti? Znate kako, to je bila 2014. godina. U tom periodu i Putin je jako bio cijenjen od strane Zapada i Obama i on su vrlo bili dobrim odnosima. I nisam ja tada hvalio Rusiju, nego sam govorio samo da postoji istorijska veza između crnogorskog i ruskog naroda. I to kažem i sada, to postoji više od nekoliko vjekova veze između crnogorskog i ruskog naroda i mi treba da razdvojimo vlast i narod. Rusija nije Putin i Rusija nije vlast ruska. Rusija je sve ono što ona jeste od Dostojevskog pa nadalje. Tako da što se Rusije tiče, ona se nalazi sada u problemima upravo zbog napada koje je izvršila na Ukrajinu, suverenu državu, ali i ne možemo više govoriti u istom kontekstu kao 2014. godine. 2014. godine je bilo 70 godina od oslobođenja Beograda kada su divizije Peka Dapčevića, partizanske divizije, ušle i oslobodile Beograd sa Crvenom armijom. Dozvolite da ja kao unuk od djeda partizana i babe partizanke imam pravo da slavim taj datum. Ja ću taj datum i uvijek slaviti zbog toga. I potpuno je logično bilo da ja, s obzirom sam se tamo zadesio i budem na toj paradi, a ako mislite da ću hvaliti Zapad, zbog 1999. godine grdno se varate. Ja sam bio dijete tada kad su slike padale u mojoj kući i tokom bombardovanja i nemam ni malo lijepo mišljenje o tom događaju, ali imam i takako visok stepen odgovornosti prema državi i društvu i neko sam koji za vrijeme DPS-a, kad sam bio veliki kritičar DPS-a i pisao kolumne protiv njega, još kao student zalagao se da uđemo u NATO i da Crna Gora postane članica NATO, jer to je državni interes, to je strateški interes i u ostalom smatram da ne treba da vodimo neke bitke koje smo vodili u prošlost. Posjetit ću vas, Francuska i Njemačka su 150 godina ratovale, od 4 rata koje su imale, 2 su bila svjetska rata, pa su zajedno sjeli i formirali Evropsku uniju i napravili najbolji projekat u istoriji Evrope, a to je, prvo je bila Evropska organizacija za ugalj i čelik, a kasnije se to pretvorilo u zajednicu i zajednice Uniju. Jasno, da se mi vratimo na naše probleme, odnosno na formiranje vlade. Šta mislite o ulasku, prije ste rekli da ne vidite URU, DPS i koaliciju za budućnost Crne Gore. Zašto ste toliko izričiti prema građanskom pokretu URA? Čini mi se da ste vi i još nekoliko vaših funkcionera kazali da ćete podnijeti ostavke na partijske funkcije ukoliko se sa URO-om bude pregovaralo. Zato što je građanski pokret URA obesmislio sistem. Oni su obesmislili institucije, potpuno urušili, pokazali da kada je u pitanju zapošljavanje i uništavanje institucija i partitokratije ne važi niti jedan zakon, da sve može, da procedura niti jedna ne važi, da u Agenciji za nacionalnu bezbjednost mogu da rade što god hoće, u bezbjednostnom sektoru takođe. I to nije samo naše mišljenje, to je mišljenje naših međunarodnih partnera. Podsjetit ću vas da apsolutno kada je Evropska unija u pitanju, gotovo sve države Evropske unije i njihovi predstavnici imaju identičan stav po pitanju pokreta URA, a to je da ona nije partner na evropskim integracijama. Oni su se zalagali za jedan projekat koji je propao, a taj projekat, kako vidimo, je propao. To je projekat Open Balkana. Oni su bili na stranu Open Balkana, a ne na stranu Berlinskog procesa i evropskih integracija. Tako da URA nije partner. I neki vaši koalicijani, kolege iz partije su se zalagale za otvor. URA nije partner iz razloga zato što su bili kreatori mnogih afera, montiranih afera protiv naših funkcionera i ponašali se vrlo neetički i zbog toga URA nije partner, zbog toga URA neće biti u ovoj vladi, makar pokušali da oduzmu i neke poslanike nama i da vrše se eksterne uticaje, da opadne broj poslanika, odnosno podrške ovoj vladi, a oni sigurno, ali sigurno neće biti nadomješteni glasovima pokreta URA. Nedavno ste kazali, optužujući URU za aferu Dok Von, da je i nekoliko vaših funkcionera
Pokret Evropa Sad učestvovalo u navodnom kreiranju te afere. Na koga ste konkretno mislili? Nisam ja rekao nekoliko, ja sam rekao da su možda i neki naši učestvovali i ja o tome zadržat ću se tu, a vidjet ćemo, doći će možda vrijeme da i o tome govorim. Također, kad pričamo o aferi Dokvon, podnijeli ste krivičnu prijavu protiv premijera Dritana Abazovića i ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića. I advokata Branka Anđelića, tako je. Šta se dešava sa vašom krivičnom prijavom? Da li ste, prošlo je 3 mjeseca, otkako ste je predali, da li ste dostavili dokaze ili predložili svjedoke i imali pomaka? Za sad ne znam u kojoj fazi to još stiglo. Ja očekujem svakako poziv od SDT-a, a kada je ta realizacija te afere u pitanju, mislim da to ide svojim tokom i ja očekujem da ćemo kroz par narednih mjeseci imati i epilog te afere. Iz URE su vas u više navrata optuživali da imate veze, saradnju sa određenim ljudima, između ostalih Duškom Golubovićem. U današnjem saopštenju kazali su vam, ne vama lično, da, rekla sam, nego pokretu da imate vezu s podzemljem. Zbog čega vas optužuju za to? Pa gledajte, oni optužuju, ali nikad nisu dostavili ni jedan dokaz. I je li vam sumnjivo da ljudi koji imaju preko 2,5 godine kompletan bezbjednosni sektor u svojim rukama, ne mogu da dostave niti jednu fotografiju, niti jednu poruku, niti jedan telefonski poziv bilo kog člana Pokreta Evrope Sad, pa i mene, sa pomenutim gospodinom ili bilo kojim članom drugi mafije. Ali za 2,5 godine imam uhapšene funkcionere Pokreta Evrope URA zbog osnovane sumnje da su se bavili švercom i kriminalnim radnjama. Dakle, oni koji su se bavili, za koji se sumnjiče da se bave kriminalnim radnjama i povezuju sa švercom cigareta, oni optužuju nas da smo mi povezani sa kriminalom. Evo, ja im kažem ponovo, neka pokažu, red je kad dajete takve optužbe, a javni ste funkcioner, imate vlast, imate moć, imate policiju, imate agenciju nacionalnu bezbjednost, imate agente, zaposlili ste ih 70 bez ikakve provjere, dajte sliku, dajte nešto, pokažite, evo, ja želim da vidim mene i tog gospodina na nekoj fotografiji, nekoj poruci, neki telefonski razgovor, da vidimo gdje je to. Hipotetički sad govorimo, da birate, da vam nedostaje tih nekoliko poslanika, da li biste birali URU ili SD? URA nije partner i ona ne može da dođe uopšte opticaj. Sada da pređemo i na pravosuđe, slovite za nekog ko bi trebalo da bude budući ministar pravde. Po vašim javnim istupima moglo bi se zaključiti da glavni specijalni tužilac Vladimir Novović ima vašu podršku. Kako gledate na rad cijelog njegovog tima? Gdje vidite tu prostor za unapređenje? Pa pazite, specijalno državno tužilaštvo je djelimično reformisana institucija i mi treba da damo podršku kroz izmjenu zakona, povećanjem broja tužilaca, povećanjem budžeta, tehničkih kapaciteta i na taj način da pomognemo specijalno državno tužilaštvo. I to je nešto u kom smjeru će ići naša podrška. A da li je to perfektna institucija i da li smo zadovoljni kompletno radom nekih ljudi tamo, vrlo teško, ali teško ih i promijeniti. Neke ljude štiti zakon i određene procedure. Mi kao ljudi legalisti moramo da poštujemo zakon i procedure, ali to ne znači da nećemo odmah po preuzimanju vlasti mijenjati te procedure i zakone da bismo doveli taj tim da radi perfektno. S kim planirate da mijenjate te zakone ukoliko bude potrebna dvotrećinska, tropetinska? Za te zakone ne treba dvotrećinska i tropetinska. Za ostale za koje treba, a vezani su za sve zakone koji se tiču pravosuđa i to ne treba dvotrećinska i tropetinska, isključivo za ustav i za izbor pravosudnih funkcionera. Za to treba kvalifikovana većina, dok za ovu legislativu uopšte ne treba. Od koga ćete tražiti podršku za to za što treba? Znate kako, sjetite se ko je glasao iz opozicije 2015. godine za Ivicu Stankovića kao vrhovnog državnog tužioca. Dakle, bila je saradnja vlasti i opozicije. Upravo norma u ustavu koja traži kvalifikovanu većinu, smisao te norme nije da svi oni budu u vlasti, nego da sarađuje opoziciji vlast. I na taj način mi ćemo pregovarati sa svima. 81 poslanik ima obavezu da učestvuje u deblokadi crnogorskog pravosudnog sistema i vidjet ćemo kako se ko ponaša odgovorno prema svojoj državi i prema evropskom putu svoje države.
Moramo pokazati zrelost. Ne možemo da vodimo Crnu Goru u Brisel gledajući se, koristeći pozicije rovova i gledajući se preko nišana. Jednostavno moramo da sazremo kao političko društvo i da o vitalnim interesima države Crne Gore sjednemo za sto i razgovaramo. Inače, ako budemo pravili ove podjele i prebravili se nacionalno i gledali kome je koji džed bio 918. ili 41. mi nećemo daleko stići. Komentarisali ste rad gospodina Novovića, a da li vašu podršku ima šef specijalnog policijskog odjeljenja, gospodin Šuković, kojeg je upravo tražio gospodin Novović? O gospodinu Šukoviću i svim drugim funkcionerima u bezbednosnom sektoru ćemo naknadno razgovarati i otvoriti politički dijalog i stručni na kraju krajeva dijalog, tako da ne bih ja sada licitirao imenima i prezimenima, ali svakako da će bezbednosni sektor doživjeti kompletnu reformu, jer institucije moramo da podignemo iz pepela, a one su potpuno uništene, pogotovo u bezbednosnom sektoru. Sistem je do te mjere devalviran da i NATO partneri i strani i naši partneri uopšte ne gledaju pozitivno na bezbednosni sektor i to je veliki problem i kod razmjene informacija. Još jedna se afera vezuje za vaše ime, a to je vaš pripravnički koji ste odrađivali u jednoj advokatskoj kancelariji. Bilo je i spekulacija o tome da li vas je advokatska komora izbacila, nije li. Mislim da bi sada trebalo da date taj odgovor, da kažete i da li mislite, s obzirom na to da slovite za budućeg ministra pravde, da je etički da se prihvatite te funkcije ukoliko ste imali jednu takvu aferu iza sebe. Pazite, kada sam izabran za državnog sekretara u 42. vladi i člana tužilačkog savjeta, tada DPS mediji su kreirali tu aferu da sam ja radio protiv svog klijenta i da sam kao isključen bio iz komore. Ja sam se tada obratio komori i dobio sam napismeno da direktno od advokatske komore da nikad nisam, ja ću vam dati ovaj papir, da nikada nisam isključivan iz advokatske komore, da nikad nisam prekršio etički kodeks advokatske struke, tako da je to bila jedna klasična neistina, a istina je samo jedna, a to je da nikad nisam radio protiv svog klijenta, već sam radio za svog klijenta. Postoji presud osnovnog suda i višeg suda u tom predmetu gdje sam pobijedio zajedno sa tim klijentom suprotnu stranu. Suština je bila da je suprotna strana željela na osnovu falsifikovane fakture samohranom ocu sa djetetom koje je bilo onkološki pacijent da ga ostavi bez doma jednog koji ima na račun falsifikovane fakture na način što će prvo dobiti presudu kako su planirali, a onda potom preko izvršenja izvršiti to da čovjek izgubi nekretninu. Ja sam se tome usprotivio, taj čovjek nije bio klijent mog advokata kod kog sam ja bio pripravnik, nego njegovog partnera. Ja formalno pravnik ni po zakonu advokature nisam imao nikakvu pravnu vezu sa tim čovjekom, što sam ja i u komori tada objasnio i prosto nije bilo mjesta da se vodi postupak protiv mene, jer ja mogu da odgovaram samo da sam radio protiv klijenta kojeg zastupa moj advokat, a njegov partner s kojim on nema formalno pravnu vezu, jer nisu zajednička kancelarija formirana po zakonu, članu 25, 26, 27 zakon o advokaturi, nisu mi mogli ništa, jer samo sam branio etički. To je najbolji potez u mojoj advokatskoj karijeri i na taj sam potez najviše ponosan, zato što nisam dozvolio da se nekome nametne obaveza falsifikujući. Ja sam to prijavio čak i Poreskoj upravi i Poreska uprava izašla i utvrdila isto to, tako da samim tim i viši sud je to potvrdio. Ja sam potpuno čisto u tom predmetu. E sad nekom odgovara da tu priču priča, ali znate kako. Vi niste demantovali do sad javno? Ja jesam demantovao, to je demantovano isti dan kad je to objavljeno, ali nekom odgovara da priča neistino meni. Svako ko me poznaje zna da nikad u životu ništa netičko nisam uradio. I prije svega kad sam postao advokat, moj pokojni, sada već pokojni otac mi je rekao, zapamti jednu stvar, prvo si čovjek pa si advokat, ako te dvije uloge zamijeniš, nikad od tebe neće biti ništa. I ja sam izuzetno ponosan što nisam dozvolio da jedan samohrani roditelj sa svojim bolesnim djetetom završi na ulici jer neko želi da ga sa falsifikovanom fakturom ostavi bez toga. Privodimo emisiju u kraju, ali evo imamo vremena za još jedno pitanje. Posljednjih dana je u fokusu vaš imovinski karton. Yes. Kažu da vaš stil života ne odgovara onome što piše u imovinskom kartonu. Prethodne godine vi ste bili bez zaposlenja, je li tako? Ali ste prijavili
dva nova vozila, skupocjena, vas i supruge, i prijavili ste ušteđevinu od 18.000 eura. Kako? Pa ja bih rekao da stil života odgovara tome što sam prijavio. Ja nisam ništa sakrio. Dakle, kako ste zaradili? Dakle, stil života ne bi odgovarao da sam sakrio nešto. Ja sam to prijavio ASKU i, nažalost, nisam htio da demantujem juče tabloidno novinarstvo koje se bavi time. Mogli su da me nazovu i pitaju kako. Ja bih vrlo lako to objasnio papirima, kao što sam i ASKU. Ja sam ASKU prijavio kompletnu imovinu, s tim što u ASKU imate i dio koji se ne vidi, gdje imate obrazloženje i obrazložio jedno i drugo auto i porijeklo novca. Cijela suština svega je da sam po smrti mog oca dobio zaostavštinu i u notarskom aktu imam kompletno rješenje o zaostavštini za pokojnog oca, gdje sam naslijedio određeni novac koji sam prijavio ASKU, prijavio i banci. Što se tiče motornih vozila, imam kompletno ugovore notarske, imam uplatnice, imam izjave kod notara ovjerene odakle mi novac, a to je da se tiče zaostavštine. I u banci kad sam bio, također su me pitali, ne možete da odnesete novac i da unesete novac kako vi želite, već mora da date dokaze. Ja sam dao dokaz, ostavinsko rješenje, banka je to prihvatila i ja sam to se naravno prijavio ASKU i potpuno sam čist, vjerujte, 1/1, sva imovina mi je čista, stojim apsolutno na raspolaganju ASKU i svim organima države Crne Gore, ali ne stojim na raspolaganju tabloidnom novinarstvu i nekim proksijima koje uređuje, mogu slobodno reći, portalima koje uređuju bezbjednostne strukture izvan Crne Gore i koje žele isključivo da nanesu štetu. Njih ne interesuje istina. Oni, njih da je interesovala istina, oni bi me kao novinari nazvali da pitaju drugu stranu, izvini Andrej, odakle tebi novac, i dobili bi svu dokumentaciju skeniranu. Oni su samo željeli da naprave štetu i da mene predstave kao nekog kriminalca. Taj problem s njima ćete morati da rješavate van javnog servisa. Nemam ja problem sa njima uopšte. Sve u redu. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste intervju. Hvala na pažnji, ostanite uz Prvi program.